Dobro jutro. Ponedjeljak je 8. juli. Ovo je podcast Šta ima. Ja sam Una Čilić, a od događaja i tema izdvajam. 1, 2, 3, 4. Konflikt, ratna izvještavanja, umjetnost, historija i sjećanje. Ovo su samo neke od stvari koje će biti u fokusu Borum festivala koji danas počinje u Sarajevu. Radi se o jednom od najznačajnijih festivala o konfliktima koji se svake godine održava u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. A festival večeras u kinu Meeting Point otvara novinar i pisac Ed Vulijami, koji je tokom rata izvještavao iz BiH. Nakon toga slijede kratki filmovi o Gazi, a tokom nekoliko dana festivala bit će organizovana i diskusija o izvještavanju iz Gaze. Trećeg dana festivala bit će održane promocije priča zatočenica ženskog zatvora u Afganistanu, kao i knjiga ratnih fotografija iz Ukrajine. Ovo je samo dio programa festivala koji za cilj ima da ispriča priče uz integritet i izvrsnost. 10. izdanje festivala traje do 13. jula. A predsjedništvo Bosne i Hercegovine danas dočekuje politički i sigurnosni odbor Evropske unije. Politički i sigurnosni odbor odgovoran je za zajedničku vanjsku i sigurnosnu politiku Evropske unije, kao i za zajedničku sigurnosnu i odbrambenu politiku. O čemu će tačno biti govora tokom sastanka sa bosansko-hercegovačkim predsjedništvom, saznaćemo tokom dana. 1, 2, 3, 4. To je ukratko od mene za danas. Sretan ostatak dana. Čujemo se neki drugi put. Ćao.